Dom zdravlja u Čačku dobio akreditaciju na period od 7 godina do 2030. godine. U Užičkoj mesnoj zajednici Turica privode se kraju radovi na izgradnji sekundarne mreže fekalne kanalizacije. Proglašenjem pobednika i dodelom nagrada zlatnog, srebrnog i bronzanog lonca u Mrčevcima je sinoć završena jubilarna 20. kupucijada. Na gradskom bedemu u Čačku platovu kod Pešačkog mosta otkrivena monumentalna skulptura Olge Jevrić Raspon u tenziji. U Priboju se od danas do subote 23. septembra održava jubilarni 10. festival Dani Danila Lazovića pod sloganom Naših 10 godina. Na padinama Jeljine organizacija Automotosportskog kluba Čačak i Sportskog centra Mladost održana 3. trka Alpe Adria šampionata u motokrosu. Sutra oblačno, moguća kiša i lokalni pljuskavi sa grmljavinom.